Na osnovu pisma o namerama društva Small Hydro Power Systems da na zato odgovarajućim lokacijama u Paraćinu izgradi mini hidrocentrale, predstavnici preduzeća koje se bavi proizvodnjom hidroelektrične energije na jednoj od ranijih sednica veća predstavili su svoje ideje i obaveze ukoliko bi se opština odlučila za saradnju. Ovaj investitor nije jedini, takvih namera ima, zbog čega je opština zatražila predlog ugovora o saradnji kako bi obaveze i jednih i drugih bile jasne. Već je danas diskutovalo o ugovoru koji je dostavio SHPS, zaključivši da treba razjasniti dva sporna momenta, član ugovora kojim se opština obavezuje da neće izdavati potrebne dozvole i druga dokumenta drugim zainteresovanim investitorima i član u kome se preduzeće obavezuje da prepusti opštini 10% profita, dok je u pismu o namerama navedeno da će opštini ići 5% prihoda od prodaje električne energije. Inače, kada su ovakve ponude u pitanju, opština ne investira, niti odlučuje izgradnji mini hidrocentrala, svaki zainteresovani investitor može da ih gradi ukoliko ispunjava zakonske uslove, reši sva pitanja, dobije vodoprivredne uslove i saglasnosti, a opština izdaje samo građevinsku dozvolu i ostala prateća dokumenta. S obzirom da postoji više zainteresovanih investitora, namera lokalne samouprave je da razjasni sporno pitanje iz ugovora, tako da već je danas o tome nije glasalo. Bez rasprave, Skupština je kao dopuna dnevnog reda na usvajanje upućen predlog protokola o saradnji sa Regionalnom agencijom za ekonomski razvoj Šumadije i Pomorovlja, kojim se reguliše nastavak rada i finansiranje projekta koji u 2010. realizuje Kancelarija za ruralni razvoj opštine Paraćin.